Ovaj trenutno konkurs se odnosi samo na porodične kuće, a naši sugrađani vlasnici stanova u stambenim zgradama nemaju prilike da konkurišu za ovaj konkurs. Što ne znači da sledeći konkurs koji će biti tu negde decembra neće biti ostavljena mogućnost da i oni konkurišu, a po merama, znači iz ove tri mere, imamo maksimalno za stolariju 100.000 ili 50%, za kotlove do 85.000 ili 50% i za solarne panele do 120.000 ili 50%. Konkurs je raspisan do 14. to je utorak. Može da se prijava izvrši predajom konkursne dokumentacije, to jest prijave na šalterima pisarnice u gradskoj upravi, znači uslužni centar šalter broj 1, kao i u skladu sa zakonom mogućnost može da se iskoristi da se putem pošte, gde će da postoji trag da je prijava predata tog dana, znači 14. septembra.